Udruga Zora i u 2011. godini obilježava Međunarodni dan ljudskih prava, ovog puta kratkim filmom, naziva Uključi me. Radi se o edukativno-promotivnom filmu koji je nastao u sklopu istoimenog projekta te je financiran od strane Europskog instrumenta za demokraciju i ljudska prava i Međimurske županije. Udruga Zora u projektu je uključila i suradnike iz učeničkih domova, graditeljske škole i Svjetionik te svih međimurskih srednjih škola. Svi okupljeni danas pak su mogli uživati u premijeri ovog 17-minutnog filma. Ovaj film zapravo prati sve te aktivnosti i daje nekakav osobni uvid korisnika u sam projekt, same doživljaje koje su imali na tom projektu. Projekt Uključi me započeo je s 4 edukativne radionice na kojima su sudionici 30 učenika romske i hrvatske nacionalnosti učili o ljudskim pravima, suradnji, timskom radu te nenasilnoj komunikaciji. Pa smo tako imali javnu kampanju, imali smo kampanju 1000 lica reci da za, u sklopu koje smo prikupljali fotografije, imali smo kao javnu peticiju, zapravo fotopeticiju i sve s vrhom razbijanja nekakvih predrasuda. Kasnije je bila izložba 30 najboljih fotografija koje su nastale u sklopu te kampanje i dvojezična brošura koja je nastala za vrijeme radionica. Brošura pak se poneviše bavi ljudskim pravima na bajaškom i hrvatskom jeziku, a filmom Uključi me želi se potaknuti na promjenu te ukazati da se kroz upoznavanje i razvoj povjerenja najbolje oslabljuju međusobne predrasude i stereotipi. Sam projekt Uključi me usmjeren pak je na aktivnosti kao što su javne akcije te integrirane radionice. Mladi Romi tako su kroz novi projekt Zore dobili jednaku priliku kao i svi za uključenje u lokalnu zajednicu, a priliku za daljnje uključenje imaju već sutra, kada kreće okupljanje i inicijativa mladih Dobro biram, volontiram. I tako imamo 3 akcije volonterske koje ćemo organizirati tokom sljedeće godine. A ova akcija sutra je zapravo poziv volonterima da se nam priključe. Imaće mogućnost da se prijave, imamo letke s prijavnicom pa se mogu prijaviti za te akcije.